teško pratiti novitete na svjetskoj glazbenoj sceni, u toj glazbenoj da. Sceni, sferi. Ne znam sad kako ti sad, koliko točno i detaljno pratiš tu svjetsku scenu. Koji su ono, ne znam, najpoznatiji? Sad gledajte, imaju, opet je to sad od svakog... Mi Sunshine znamo sada. Od svakog čovjeka je ono bitno pratiti, u stvari kog na početku počneš pratiti, to se promijeni kroz nekakvo vrijeme. Mm-hmm. Kako dublje i ti kopaš glazbu, tako se ovaj, mijenja tvoje praćenje tih ljudi, kak bi rekao. Ovaj. A je li teško pratiti novitete, pa mislim da tebi jako, kao glazbenik? Pa je i nije, zavisi. Ono, ja najviše nekako pratim, imam svoje labelove, to jest izdavačke kuće koje pratim. Mm-hmm. Imam nekakve DJ-eve koje isto pratim, ali danas je taj internet i količina glazbe svakodnevno je, to je, ima toliko dobre glazbe, a jako, jako malo vremena za sve to preslušati. I onda je, super mi je, ne znam, kad nađem, evo sad ćemo na primjer reći za YouTube, kad nađem nekakvu stvar koja mi je ono top topova, a vidim da ima 123 pregleda. Aha, znači tu smo, ti si moja i sad... To je osobni ukus da, sad već. Sigurno, da. I onda tak, najbitnije je kopat. Ja sam onaj lik koji kopa, ne znam, stare DJ-eve, njihove setove volim preslušati, pa onda njihovu neku track listu izvučem, pa sviđa mi se neka traka, pa onda taj label cijeli pregledam izdanja sa tog labela. Uglavnom da, a ono, kopa se sa svih strana. Tako da mislim da nije teško, s jedne strane nije teško, s druge strane ne možeš biti 100% u toku koje kad izdu, jer svaki dan izlazi jako puno glazbe, pogotovo ako više žanrova puštaš ko ja, što sam u zadnje vrijeme dosta taj elektro počeo istraživati bas glazbu, ne možeš sve popratiti, prođe ti kroz ono, ja mislim da uhvatiš 20% možda. Meni je teško kao slušateljici popratiti ono sve. Ali evo, počet ću.